Prvo kolo Super rukometne ligi u novoj sezoni rukometašice Bekamenta Bukovičke Banje igraju sutra u Šapcu protiv ekipe Medicinara. Trener aranđelovačkog sastava Đorđe Obradović kaže da je zadovoljan odrađenim pripremama, ali ne i igrom u finalu Superkupa Srbije i porazom svoje ekipe. Kako kaže, bit će ovo teško prvenstvo. Sutra očekuje težak meč sa uvek neugodnom ekipom Medicinara, koja će imati i podršku svojih navijača. Korektno smo odradili ovaj pripremni period što se tiče sem ove zadnje utakmice, nažalost, u Superkupu gde smo odigrali baš lošije, ali to je tako, možda i bolje što se to desilo na početku sezone da bi mogli da u hodu ispravljamo sve negativne stvari koje su se ispoljile na toj utakmici. Čeka nas izuzetno teško prvenstvo i prvo kolo, znači ekipa Medicinara je renomirani protivnik, igra na svom terenu, ali se nadam da će devojke dati sve od sebe da obradujemo domaće navijače. Ono što znamo jeste da u prethodnoj sezoni Medicinar nije uspeo da nadigra Bekament, ovo će im biti dodatna motivacija sada. Pa jeste, mi ćemo biti malo oslabljeni, fali nam Aleksandra Krstić koja je bila srednji bek i koja je tu vodila igru. Međutim, ove ostale devojke su spremne da nadomeste taj nedostatak i nadam se da ćemo odigrati što kvalitetniju utakmicu. Koliko znamo, Medicinar se pojačao i na poziciji golmana. Pa jeste, doveli su par igrača, ne samo na poziciji golmana. Medicinar je uvek nezgodna ekipa i tvrd protivnik i još domaći teren, ali se nadam da ćemo im se suprotstaviti svim silama i pokušati da donesemo bodove iz Šapca. U kakvoj su formi vaše igračice, šta je pokazao ovaj meč protiv Jagodine? Pa znate šta, to su mlade igračice koje variraju u igri, znači u odnosu na turnir u Skoplju smo stvarno odigrali kvalitetne i dobre utakmice i ovo u Jagodini se desilo, taj peh što se kaže, nisu pružile ni minimum onoga što mogu i znaju, ali se nadam da su sad svjesne toga i da ćemo u Šapcu dati, već ovo je već ozbiljnije, kreće borba za bodove, tako da ćemo morati mnogo ozbiljnije da igramo i mnogo hrabrije da bi doneli bodove. Prvo kolo, dakle, gostujete, sljedeća utakmica na domaćem terenu protiv Crvene zvezde. Pa jeste, to će biti i mi derbi utakmice, igraće se u ponedeljak 25. septembra, pomereno nešto zbog TV prenosa, Arena prenosi utakmicu. Zvezda je kandidat za titulu i ovo je prilika da publika dođe u što većem broju da vidi jednu dobru utakmicu. Nadam se da ćemo i tu dati sve od sebe, to drugo kolo, da pokušamo da iznenadimo renomiranog protivnika. Ambicije za ovu sezonu, da li možemo sada govoriti? Pa ja, posle svega ovoga što se dešava, ne bih puno pričao unapred. Ambicije su uvijek maksimalne, znači idemo gore ka vrhu, ali kažem, tri ekipe su se izdvojile koje će se gore boriti za sam vrh, Crvena zvezda, Jagodina i Željezničar iz Inđije. Od 4. do 10. mjesta, pošto je skraćena liga sad ove godine, nema više 12-10, bit će teško, znači nijanse će odlučivati ko će biti četvrti, a ko će se boriti za opstanak. Prelazni rok traje do februara, hoće li se Bekament dodatno pojačati? Jurimo, stvarno, međutim skučen je prostor, nema kvalitetnih igrača, sve što je vredelo, ove ekipe su u početku prelaznog roka su pokupile kvalitetni igrače. Ako se ukaže neka prilika, svaki dan nešto merimo, gledamo, valjalo bi da dovedemo. Opet kažem, sve zavisi kako će se kretati tržište igračice, da li ćemo moći da nađemo kvalitetnog igrača. Meč Bekament Medicinar počinje u 19:30 u hali Zorka.